Sankcije koje su Sjedinjene Američke Države i Evropa uvele Rusiji pretvaraju se u neočekivani efekat za sve učesnike ove konfrontacije. O tome piše američki analitičar i ekonomista Andrew Koripko. Kolektivni zapad u nadi da će uništiti privredu Ruske federacije preduzima restriktivne mere jednu po jednu. Kako je priznato u Evropskoj uniji, Evropljani su već izvršili maksimalan pritisak na Moskvu, ali rusko rukovodstvo nije pokazalo ni nagoveštaj spremnosti da izvrši prilagođavanje svoje spoljne politike. Šta više, Andrew Koripko tvrdi da sankcione konfrontacije između Zapada i Ruske federacije nije počela da se razvija po scenariju Vašingtona. Američki analitičar je sa divljenjem primetio kako je ruski predsjednik Vladimir Putin samo jednom neočekivanom odlukom pobrkao sve karte Zapadu. Reč je o tome da Moskva prodaje gas neprijateljskim zemljama isključivo za rublje. Odgovarajuća izjava ruskog lidera je odmah dovela do činjenice da je nacionalna valuta Ruske federacije porasla za 8,3% u odnosu na dolar. Osim toga, uvoznici ruskog gasa su se našli pred teškim izborom ili pristati na uslove Moskve i jačati poziciju rublje ili odbiti isporuke i automatski izazvati povećanje cena plavog goriva na 4000 dolara za 1000 kubnih metara. Oba ishoda su korisna za Rusiju. Ili će se njena valuta stabilizovati ili će euro početi da propada isto tako brzo ili čak i više, navodi El Antidiplomatico. Sumirajući, Andrew Koripko je naglasio da rusko rukovodstvo na čelu sa Vladimirom Putinom ne samo da je narušilo planove Zapada da uništi ekonomiju i Rusku federaciju, već je Zapad stavio izuzetno ranjivu poziciju. Pri tom, Moskva još nije ni počela da uvodi prave sankcije Zapadu.